Kao što je Milica obećala na početku, njeno drugo uključenje bit će iz Istočnog Sarajeva, a tema razgovora sa njenim gostom bit će šahovski turnir. Milice, dobro jutro, želim tebi još jednom, a dobro jutro i tvom gostu. Još jednom dobro jutro kolegama u studiju i svim našim dragim gledaocima. U organizaciji Šahovskog kluba invalida Hendikep iz Istočnog Sarajeva ovog vikenda biće održan memorijalni šahovski turnir Srđan Trivkovića. Više informacije o turniru, ali i o drugim aktivnostima ovog kluba, reći će nam naš gost ovog jutra, predsjednik Šahovskog kluba invalida Hendikep, Momir Ašanja. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program BN Televizije. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, kao što sam spomenula, ovog vikenda se održava turnir. Koji je to dan, u koliko časova počinje, gdje se održava, koliko imate takmičara i odakle sve oni dolazi? 27. marta, to jest nedelja, sa početkom u 11 časova u prostorijama Gosa i Šahovskog kluba Hendikep održat ćemo memorijalni šahovski turnir Srđan Trivković. Ograničen je broj učesnika. Razlog je nedostatak prostora. Do sada imamo prijavljeno preko 30 učesnika koji dolaze iz Brčkog, Bijeljine, Zvornika, Sokoca, Čajnića, Trnova, Istočnog Novog Sarajeva, Istočne Liđe, pa ajmo sad i na Pale i kantona Sarajevo. I evo, kada pogledate sve ove učesnike, koliko će biti težak turnir? Pa imat ćemo dva FIDE majstora, znači dva omladinca, jedan od njih je prvak Republike Srpske do 12 godina, turnir je rejtingovan, tako ostali su MK i prvokategornici, tako da će turnir biti veoma, veoma jak. I sigurno da će da bude interesantan, da li su pripremljene i neke nagrade za pobjednike? Da, svakako. Pokrovitelj ovoga turnira je Udruženje penzionera Istočno Novo Sarajevo. Sponzori su grad Istočno Sarajevo i opština Istočno Novo Sarajevo. Imaćemo pehar za prvo pobjednika i 5 novčanih nagrada. I evo, koji je put da organizujete ovaj turnir i koji je njegov cilj? Ovo je prvi put da organizujemo ovaj memorialni turnir kad je u pitanju Srđan, zato što je Srđan preminuo prošle godine 25. marta, a posljedica je virus korona. Znači, ovo je sjećanje na pokojnog Srđana, jer je Srđan bio i naš član i ne samo što je igrao dobro šah, nego je bio i narodni guslar, bio je predsjednik udruženja guslara Republike Srpske i dobar čovjek, i čim se nekome održava memorijalni turnir, znate da o njemu ne treba ništa više govoriti, taj turnir sve govori. Upravo tako. Evo, koliko su ovakvi turniri važni za promociju šaha kao sporta? Pa normalno da su važni. Evo, rekao sam, već imamo i omladinaca, imali bi ih i više omladinaca da imamo veći prostor. Svakako, tu se družimo, to je druženje, prijateljstvo, igra, zadovoljstvo. Sigurno je to sve lijepo druženje uz šah, pa i da se ode na neki ovakvu turnir. Evo, upravo kada govorimo o tim turnirima, da li ste ove godine već negdje bili na nekom turniru ili imate u planu da posjetite neke druge turnire? Bio sam u decembru u Banja Luci i odigralo se turnir u zgradi vlade i u restoranu vlade Republike Srpske. To je bio povodom 3. decembra Svjetskog dana invalida. Zatim, 17. aprila planiramo održati memorijalni turnir Goran Vujičić u Trnovu, to je bivši načelnik opštine Trnova. 30. aprila planiramo održati već tradicionalni vaskršno-đurđevdanski šahovski turnir i povodom opštine Istočna Liđa. Početkom 6. mjeseca očekujemo pozivni međunarodni šahovski turnir koji se odigrava u Nišu. Tu učestvujemo, dosta smo svake godine, znam, prošle godine, zahvaljujući koroni, nismo. Posle toga imamo također Petrovdanski šahovski turnir povodom krsne slave Trnovo, pa memorijalni šahovski turnir u Rogatici u avgustu, i dana opštine Rogatica,
Pa također u avgustu, povodom 4. avgusta, dana odbrane Vojkovića, Grlce i Krupca, da se ne zaboravi 92. 2022. Zaista je dosta turnira. I bit će još turnira, kaže vam, imat ćemo i u Novom Sadu i ne mogu više da se sjetim, daleko mi je unaprijed, svi će turnira sjetiti. Upravo tako, to ćemo i najaviti kada dođe vrijeme. Evo, vi organizujete, da, organizujete veliki broj turnira. Moram da napomenem da ste vi više puta i nagrađivani i kao sportski radnik, ali i kao takmičar u šahu. Kako sve postižete? Pa radom. Radom se sve može postizati, postići. Znači, ja sam, kada sam proglašavan za sportskim radnikom i sportistom u organizaciji Glasa Srpske i Ministarstva porodice i omladine i sporta, priložio sam 28 tabela, znači gdje sam sudio i gdje sam učestvovao i gdje sam organizovao za jednu godinu. Znači, to nije malo. I mi vam želimo da ih bude toliko baš i u ovoj godini. A evo, nadamo se, počeli smo već sa ovim turnirom. Sa ovim turnirom. Tako je. Evo, još jednom za kraj da pozovemo naše dragi gledaoce, ukoliko mogu da prisustvuju turniru, da li mogu doći, kada i gdje. Znači, već sam naglasio, to je 27. marta, nedelja, u prostoriji je Gosa, to je preko puta autobuske, znaju to šahisti, svi na Dobrinji, ne znaju. Ja se izvinjavam kolegama šahistima koji ne mogu sad zbog iz navedenih razloga učestovati na ovom turniru, ali zato u Trnovu ih pozivam da dođu 17. aprila, gore ćemo igrati u prostorijama doma Patrijaršijskom domu, gdje neograničen broj učesnika može učestvovati. Hvala vam puno. I vama.